بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، نسمى درشد البوغرام لا توكل نكي سنصلب لناصف باب التوكل babu tevokuli min šurutil iman. Da je tevokul ili oslanac na Allaha, da je to od šartova imana. Da je od šartova imana. Ovdje autor spomenuo riječi Allaha tebareke ve teala: "Vala Allahi fetevokelu in kuntum mu'minin." I na Allaha se oslonite ako ste vjernici. Ako ste vjernici. Ovim ajetom autor je htio kazati da je oslanjanje na Allaha šart ispravnosti imana i da je čovjek u tom pogledu obavezan da bude muhlis, da bude iskren, znači da se oslanja samo na stvoritelja tebareke ve teala. I na Allaha se oslonite. Značenje je nemojte se oslanjati ni na koga mimo stvoritelja za ođer. Znači jedino na njega, tebareke ve teala. I stoga je tevokul jedan od najobuhvatnijih ibadeta općenito. Znači, njegova suština zasjeca u svaku poru čovjekove jeli, vjere. Pa je čovjek dužan da se osloni na stvoritelja tebareke ve teala u svojim dunjalučkim i ahiretskim potrebama, dijelima, sve što čini, znači da bude njegov oslonac na Allaha tebareke ve teala, a nikako znači da se oslanja u tom pogledu na ljude. Pa je stoga oslonac ili tevokul jedno od glavnih staništa iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. A iyyake na'budu wa iyyake nasta'in je srž čovjekove vjere. Srž njegovog ubjeđenja, njegovog islama je iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. A znači od najboljih staništa ili segmenata ovoga ubjeđenja jeste tevokul ili oslonac na stvoritelja tebareke ve teala. Jer čovjek, braćo, neće upotpuniti svoj teuhid i njegove tri vrste dok ne upotpuni tevokul. Neće njegov teuhid znači biti potpun, uvijek će biti krnjav. Musa a.s. je rekao, okale Musa, ja kaumi, in kuntum amentum billahi fe alehi tevokelu, in kuntum muslimin, kaže, o narode moj, ako u Allaha istinski vjerujete, na njega se oslonite ako ste muslimani. Na njega se oslonite ako ste muslimani. I kaže uzvišenje Allah tebareke ve teala: Rabbul mešriqi wal magribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Gospodar istoka i zapada, nema Boga osim njega i uzmi njega za zaštitnika. Imam Ahmed je govorio da je tevokul min amel il kalb, da je to srčano djelo, djelo srca. Jer srce ima svoje djela. Tako govorili smo. Nada, strah, oslonac, ljubav, sve sto djela čega? Srca koja mi ne vidimo. Mi vidimo neke plodove tih dijela. Rezultat možemo primijetiti kod nekih ljudi. Kod nekih nećemo primijetiti. Ali je u osnovi znači srčano dijelo, pa čovjek ne treba lahko da sudi. Znači, da li se neko oslanja na Allaha i ne oslanja, jer je to srčano dijelo. Iako kažemo mogu šta? Njegova priča, njegov govor, njegova dijela mogu pokazati, biti pokazatelj ili mjerilo da pri njemu šta pomanjkava tevokula. Da pomanjkava, znači, tevokula pri čovjeku. Kaže šehhul islam ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, ovaj ajet ukazuje da je tevokul šart imana, pa nestajanjem ovoga šarta da nestaje čega? Da nestaje i čovjekovog imana. I kako god jača čovjekov iman, tako jača njegov oslonac na Allaha za uđer. Ako kako slabi iman, tako slabi i njegov oslonac na stvoritelja tebareke ve teala. A uzvišeni Allah za uđer je uporedio, znači, tevokul sa ibadetom i uporedio ga je sa imanom i uporedio ga je sa takvom i sa islamom i uporedio je sa hidajom, uputom, zbog vrijednosti čega?
Tevokula, znači uporedio, kada je upoređen tevokul sa nekom od ovih stvari, sa takvom, a takva je bit čovjekovog života i njegove vjere, ukazuje na vrijednost čega? I na, znači na bitnost tevokula, jest. Pa je tevokul za čovjekov iman kao što su, odnos njihov je kao glava i tijelo. Kako ne može glava, iman je glava, tako, tijelo je tevokul. Ne može glava biti nego na tijelu, jel tako? Ne može glava biti sama za sebe. Tako ne može ni biti iman građen osim na čemu? Na tevokulu, na oslonicu, na stvoritelja, te barake, o teala. Kaže šehol islam ibn Tejmije, a onaj ko se nema, kaže čovjeka, ko se osloni na stvorenje, da se osloni na njega, a da neće imati ružno mišljenje o njemu. Taj na koga se oslonio, kome si svoje srce posvetio i u njega velike nade polagao, jednoga dana moraš imati ružno mišljenje o njemu. Morate iznevjeriti. Mora iznevjeriti tvoje očekivanja. Jer ti ne može ispuniti šta? Ono što ti želiš. To ti može samo uzvišeni Allah želi ispuniti. Pa moraš jednoga dana o njemu ružno mišljenje. I on ti kaže šehol islam ibn Tejmije i on je počinio širk. A uzvišeni Allah te barek ve taala kaže: "Ome yushrik billahi fe ka'annama kharra min as-samaa fe taqtafuhu tayru au tahwi bihi rih fi makanin sahih." A kaže onaj ko učini širk Allahu, on liči onome koji je sa neba pao. Pa ga ptice grabljivice raznose ili ga vjetar odese negdje u zabačen nekakav daleki predio. Ovdje je bitno samo, znači čovjek ko se, bitno je naznačiti ovdje da mi imamo dvije vrste tevokula. Da ne bi neko shvatio da je svaka vrsta tevokula šta čovjeka izdala van vjere, van okvira vjere. Imamo dvije vrste tevokula. Imamo tevokul koji je oslonac na nekoga što ti ne može dati niko osim uzvišeni Allah. Azeođan. Kao da se oslanjaš na mrtvog. Dedo, stari, bio hađija, preselio i ti kad god nešto trebaš, kod djete bolesno ti kod dede na kabur. Ne znam, trebaš, imaš potrebu nekako ti kod dede na kabur. I od dede tražiš, i od dede tražiš i ovaj. Dunjaluško je kako koristi, šefati, tražiš obskrbu rizik da te sačuva zla i ovo. To je širk koji čovjeka izvodi van okvira islama, više nije musliman. Zato što je taj ibadet uputio nekome komu ga ne može dati. A imamo drugi tevokul, drugu vrstu, a to je da se čovjek oslanja na čovjeka u onome što mu može dati. Pa se osloniš na nekoga svojim srcem za ono što ti može dati uraditi, taj tevokul izvodi li ga van vjere? Ne izvodi. Taj ga ne izvodi. Osloniš se na, ne znam, bogatog čovjeka, komšiju, uglednog, ne znam, političara koji je na poziciji, tako da ti dadne on, da ti on nekakav ustupak i on ti to može uraditi. To je mali širk. Mali, mi smo ovako pokazali mali, a on je veliki. Stvari, jeli? Nije mali u smislu da ga čovjek smatra beznačajnim. On iako se zove malim, ali je to veće od velikog grijeha. I sad kad smo govorili o ruki šerijatskoj, pa smo govorili šta? Kada čovjek upada u mali, a kada šta u veliki? Pa smo govorili kada dođe kod učača rukije, kako se ljudi znaju šta srcem ostane na učača, ali tako? Pa time, znači, upadaju u, znači, ovaj, mogu upasti u jednu od dvije vrste širka. Pa je čovjeku zabranjeno, dakle, da se oslanja na bilo koga mimo. Ne smeta da se pomogneš. Ja ću se pomoći preko tog i tog, da mi uradi nekako. Ali moj oslanac nije na njega. Ne oslanjam se na njega, nego se oslanjam na koga? Na Allaha za ođel. A njega uzimam kao sredstvo ili kao sebe, kao uzrok dunjalučki da se nešto šta uradi, je li tako? U protivnom čovjek ne bi smio otići ovaj, ni u instituciju, nigdje ne bi smio otići, ne znam, ni ovaj, ne bi smio pozvati vodoinstalatera kući da mu nešto popravi, niti otići kod mehančara, niti kod bilo koga. Ne smiješ nikod koga, ni od koga ništa tražiti. To je neispravno. Ti možeš pomoći se s nekim, ali oslanjaš se šta na stvoritelja te barake od Allaha koji ti to jedini može. Kaže dalje autor: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Pravi vjernici, pravi mu'mini su oni koji kada se Allah spomene, njihova srca se strahom ispune. A kada im se uče njihovi ajeti, ili njegovi ajeti, tebareke tala, njihov iman se povećava i oni se na gospodara azzavodžele oslanjaju. Pa je ovdje spomenuto, znači, oslanac na stvoritelja azzavodžel. Zato kaže Ibn Abbas, munafici, oni se ne oslanjaju na Allah. Kod njih nema tog oslonca i kaže kada uče ajete, njihovo se iman ne povećava i oni, kada su odsutni, ne klanjaju, ne daju zekat, u stvari ne vjeruju.
Oni kaže u stvari, ne vjeruju pa nisu s te strane vjernici. Njihova srca se strahom ispune. Kaže sudi, poznati fesir, kada čovjek želi da učini nekakvo zlo, nekakvo ružno djelo, naumi ga, odluči, isplanira i onda on kaže boj se Allah. I kaže odustane. E to je to, ispuni se njegovo srce strahom, nakon što je planirao da uradi djelo koje je ružno, on znači vrati se nazad i ostavi znači činjenje tog ružnog djela radi stvoritelja, te barake, oteala. E to su ta srca znači koja se ispunila šta? Strahom. Uida tu deta lehim ajatuhu zadetum imana, a kada im se naši ajeti uče, njihov iman se povećava. Ovaj ajet i ajete slične ovome je uzimali su ashabi tabini koji su došli nakon toga kao dokaz da se iman povećava i smanjuje. Imam Šafija i drugi navode konsensus ehlu sunneta po tom pitanju da se iman vjernika povećava i smanjuje. Dok zabludjele sekte, otišle su znači mnoge da iman je da je jedan i da se ne dijeli. Pa su upale ko? Murđije. Ko nije jedan. I na to su upale, u to su upale Haridžije s druge strane. Oni kažu dok učiniš grijeh, veliki kafir si. Jer ćeš biti mu'min, ćeš biti kafir. Nema kod njih mu'min griješnik. Da ima ide povećava. Znači, nema toga kod njih. Ja si jedno, ja si drugo i završeno. To nije tako. Kod nas može biti mu'min, može biti musliman, da nije došao stepena mu'mina, može biti musliman, blijed, pohaban, ali je musliman. Zbog velikih grijeha koje čini i nedaća i malog širka i sliče o tome. Dok ne čini otvoreno, znači djelo, dok čovjek ne počini, znači otvoreno djelo kufra i nevjesta. Ili dok ne kaže za sebe da je nevjernik. Danas kada se priča o ovoj tematici, kaže čovjek je musliman dok ne kaže za sebe da je nevjernik, oni koji su odgojeni na akidi tekfirenja ljudi, odmah se nako streše. A vi čekate, kaže, da neko kaže, ne čekamo, mi kažemo ovako. Dok se on ne deklariše kao nevjernik ili ne počini dijelo koje bi ga izvelo van okvira čega? Islama nakon upotpunjenih šartova i uklonjenih zapreka, tada on biva nevjernik. To je akida ehlu sunneta vol džemata. I to je put ispravni kada je u pitanju da li će neko biti musliman ili neće biti musliman. Da sam sebe deklariše tako, jasno, kaže nema, kako nema, koliko ljudi kaže ateista, ne vjerujem u Boga, nosi knjižicu, pravda, je li tako? Sam je sebe deklarisao kao nemuslima, ili da kaže za sebe ja sam musliman, ali čini otvoreno čega, djelo? Neće mu koristiti to što kaže za sebe da je musliman. Nego se gleda na djelo koje on znači, gleda se djelo znači koje on učinio. Pa ako je počinio djelo nevjerstva i nema prepreka, i ispunjeni šartovi, tada bi čovjek bio, znači, nemusliman, bio bi nevjernik. Kaže, stvorite te varak i utala, omen je te vokel ala Allahi fehove haspo. A onaj ko se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Osloniš se na Allaha, on ti je dovoljan. Dakle, kad se osloniš na stvoritelja te varak i utala, ne možete niko poniziti. Pazite, braćo, možete neko ezijeti, prigovarati, govoriti, potvarati, to su ezijeti. Ali ti ne može pravu istinsku štetu nanijeti. To ti ne može uraditi. Jer se čovjek oslonio Jelena, stvoritelja te barake, oteala. I zato su naši učenjaci Selefa govorili iz generacije odabrane, kažu, uzvišeni Allah azuđel je učinio za svaku stvar nagradu. Kada čovjek nešto čini, ima šta? Nagradu. Za to i to imaš tako i tako nagradu. A za teokul je učinio nagradu, ako možemo tako kazati pod navodnim znacima, sebe te barake oteala. Možda nije izraz, nije odgovarajući na ovom mjestu, ali kaže... Omen je tevakkel ala Allahi fehuva hasbu. Ako se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Nije rekao ima takvu i takvu nagradu, sve ne, nego Allah ti je dovoljan. Dao je, znači, tebi potpunu svoju zaštitu i on ti je dovoljan, te barak je od teala za, zbog tvoga iskrenog šta, oslonca, na njega zavođa. Kaže Wahb ibn Munabbih da je uzvišeni Allah objavio nekim knjigama. Gdje je to objavljeno? Wahb ibn Munabbih je braćo iz generacije Tabina. On je učenik Ebu Hurejre. On ima svoju sahifetu sadika, ima u njoj oko 150 hadisa, sve je prenio od Ebu Hurejre. I to je najispravnije hadisko djelo koje mi do sada imamo. Bar koliko ja znam. Znači, najstarije i najispravnije u smislu da je on čuo lično od Ebu Hurejre i zapisivao Ebu Hurejre, čuo od poslanika. Najkraći lanac prenosilaca, u protivnom, jeli, Buharija je svakako na prvom mjestu. Kaže, tako bi nižba Mahmed u svome djelu Zuhd od Wahba ibn Munabbiha, da je uzvišen Allah rekao u nekim knjigama, tako mi ponosa moga, ko se na mene osloni, kada bi spletkarili stanovnici nebesa i zemlje protiv njega,
kaže ja bi mu dao izlaz. A onaj ko se osloni na nekoga drugog, kaže ja bi presjekao vezu sa njim, da on nema veze sa nebesima, i kaže učinio bi mu ispod nogu klisko i kaže da ostane negdje u vazduhu okačen nigdje, ni na zemlji, ni na zemlji, ni na nebu. Znači nema ni pomoćnika, ni zaštitnika. I kaže dalje, a ko mi bude pokoran, kaže, ja ću mu dati prije nego što bude tražio, a ko mi i kome bude, kaže, molio, da ću mu prije nego što me zamoli. Pa je u ome ajetu dokaz, znači, kolika je odlika te okola i koliki je njegov, znači, fadilet, da čovjek ne može, braćo, zamisliti, znači, ni svoja djela, ni svoje postupke, ni svoj život bez te okola, oslanca na stvoritelja, te barake, o te ame. I ovdje se kaže, ome je te okel, ala Allahi fehuve haspu. Ko se ostali na Allaha, on mu je šta? Dovoljan. Da bi ti Allah, azzawajalla, bio dovoljan, mora biti šta? Oslonac. Mora biti prvo oslonac. Pa ne može čovjek, znači, da uzima sebe Allaha kao zaštitnika ili da smatra da mu je Allah zaštitnik, a nije se oslonio na Allaha, nego se oslonio na nekoga, jeli, drugoga. To je neispravno. I zato kaže uzvišeni Allah, tabarak je o teala, otteku Allah, u ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kaže, bojite se Allaha i na Allaha se oslonite ako ste vjernici. Ali šta prvo rekao? Bojite se Allaha. Pa znači prije čega? Prije takve mora, prije oslonca mora biti šta? Takva. Moraš ti biti bogobojazan i onda se oslanjaš na Allaha. Ne može čovjek biti oslanjan se na Allaha samo kad mu je nužda nekakva. Nakon toga se vraća, tako su mušici radili. Kada se lađa uzburka na moru, onda iskreno Allaha dove. Dok i sačuva, opet se vraćaju svomi. To nije ispravno tako raditi. Nego čovjek znači mora biti uvijek čvrst i mora biti znači uvijek da njegov oslanac bude na stvoritelja te bareke ve taala jak. Potom je spomenuo riječi Ibn Abbasa, kaže hasbunallahu wa ni'mal wakil, rekao Ibn Abbas, hasbunallah, dovoljan je Allah i divan je on zaštitnik. Kaže ove riječi rekao Ibrahim alejhiselam kada je bio bačen u vatru. Ove riječi rekao Ibrahim alejhiselam kada je bio bačen u vatru i kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada su ga plašili, inna nase kad džema'u lekum fahšauhum fezadehum imanen wa kalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Pa su znači govorili ove riječi znači u najtežim momentima i kada su im bile najpotrebnije. Hasbunallah, on nam je dovoljan, kako kaže uzvišeni Allah, wa tesimu billahi huwa mevlakum fe ni'mal mevla wa ni'mal nasir. Tako kaže na kraju sure Al-Hajj. Kaže i oslonite se na Allaha i divnog li gospodara i divnog li pomagača. To je barake o teala. A Ibrahim a.s. kada je bio bačen u vatru, on izgovorio te riječi. Kalu, harrikuhu vansuru alihetekum in kuntum fa'ilin. Kažu, spalite ga i pomozite vaša božanstva ako već želite da nešto uradite. A pogledajte, božanstvo treba znači da ga neko spasi, da ga sačuva. Pa kaže uzvišeni Allah te barake ve taala, kulna ja naru kuni berden wa salamena ala Ibrahim. I rekli smo, o vatro, budi hladnom i budi spasonosna Ibrahimu, wa aradu bihi kejden feđa'alnahum ul akhserin, i oni su mu pletke pravili, ali smo mi učinili da oni budu najpropaliji. Pa ga uzvišeni Allah te barake ve taala sačuvao, čak se u nekim rivajetima navodi od Selefa, kaže Ibrahim a.s. da je govorio, najljepši moji dani života su dani koji sam proveo u vatri. I kaže se u nekim rivajetima da je proveo 40 dana u toj vatri. Allahu te alem, to nije došlo od poslanika, sallallahu sallam, ali i kaže se kada je bio bačen u vatru, da ga je presreo Džibril iz katapulta kada je izbačen, da ga je Džibril presreo u zraku i pita ga, kaže Ibrahime, trebaš li pomoć? Kaže, od tebe nikakvo. Pa ga je stvoritelj te barek tada sačuvao zla, znači iz pletki, zbog njegovog teuhida, koga je širio zemljom i zbog njegovog oslonca na stvoritelja te barake. I došlo je u hadisu da se kaže, u jednoj se predaji kaže, kada vas zadesi nekakva nedaća, recite hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada kaže poslanik sa ovom hadisu, kada se zadesi nekakva velika nedaća, reci hasbunallahu wa ni'mal wakil. I ovaj hadis je batil, ništavan, potpuno slab. Može li to čovjek onda kazati? Molim? Može, ne smeta, to je ispravno značenje, ali neće to uzeti da je to šta? Sunnet, iako ne propusti da kaže, nisam uradio po sunnetu. Ne, to je pogrešno. Ali protivno da kažeš hasbunallahu wa ni'mal wakil, te su riječi ispravne. Ali nećeš kazati svakome kad god ti se to desi moraš te riječ kazati tako je su. Ne, to ne. Ali da ih čovjek kaže protivno šta nema, nema smetnje jer su riječi značenje znači ispravno. Iako je znači mjesto gdje su spomenute šta? Znači neispravno. Tako odnosno nije potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Pa je, braćo, oslonac, znači, kazali smo, temelj na kome se gradi iake nabudu vojek. Iz toga je poslanik sa osrame govorio, Hadis ibn Abbas, kaže da vi se iskreno oslanjate na Allaha, on bi osranio, kaže, kao što ptice hrani. Odlazile bi ujutro gladne, a vraćaju se najveće puni stomak. Ptica ništa nije napravila, nema ništa, nego traži i nalazi, znači, po zemlji, opskrba ispred nje, samo ide i kupi. Pa bi tako, kaže, bilo i sa ljudima. Pa bi tako bilo i sa ljudima. U jednoj se predaje kaže da bi kiša padala noću, a sunce grijalo dan, iako je ta predaja slaba. Ispravna je predaja kao ptice. Znači, odlaze gladne, vraćaju se šta? Vraćaju se sit. Imam Tirmizi bilježi hadista čovjeka da izvije iz svoje kuće i kaže Bismillah te vokeltu ala Allah, wa la hawla wa la kuvvete ila billah. Bismillah te vokeltu ala Allah, wa la hawla wa la kuvvete ila billah. Da ovaj šeitan tada, da mu se kaže ti si upućen i tebi je Allah dovoljan i ti si sačuvan. Pa se šeitan je odmaknuo od njega. Pa im drugi šeitan kaže, kako ćete vi prići čovjeku kome je Allah dovoljan i koji je upućen i koji je sačuvan? Šta ćete sa njim? Kad izlazi čovjek iz svoje kuće da kaže tu dovu. Pogledajte kako sebi jednostavno može šta. Olakši, krenuo si na put, nekako izlaziš iz kuće i dok si krenuo, ti si pod Allahovim rijajetom i ti si pod njegovim nadzorom, odnosno on te čuva, stvoritelj te barak i otala zbog tih riječi koje si izgovorio. Pa kako sebi čovjek može biti, jel da, lahko i koliko smo sebi nepravedni kada iziđemo i nešto se desi i čovjeka zadesi nekakvo zlo, nedaća, a u stvari nisi izgovorio te riječi koje bile, znači, ovaj, tebi štit da te čuvaju, kojima se, jel, poučio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Kaže se, bismillah, te okjeldu ala Allahi, wa la hawla wa la kuvvete illa billah. Ovo nešto bilo o tevekkulu, što smo planirali govoriti. Wallahu ta'ala alamu sallimahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Ako ima pitanja, braće, vezani za ovo čemu smo govorili, ili mimo toga, Bože. Čovjeka kada se nalaze nedaće, da li je to kazna od Allaha ili iskušenje čovjeku da mu uzvišene Allah poveća njegov iman? To ne možete niko kazati i ne možete niko to odgovorno tvrditi. Kao što ti niko ne može kazati i odgovorno tvrditi da ti je neko, niti ti sam, niti bilo ko drugi, da je neko tvoje djelo primljeno kod Allaha za uđenje. To mi ne znamo. Imaju nekakvi znakovi ili simptomi na osnovi koji možemo zaključivati, ali sve to ostaje na kraju opet nekakav ičtihad ili zaključak, odnosno razmišljanje. Ne možemo, znači, generalno tvrditi da kažemo to je čovjeku. Može čovjeku ovaj nepokorniku, može da mu bude Allah nešto da mu ne kao iskušenje, znači, a može mu dati kao kaznu. Može biti, znači, jedno, može biti drugo, da ga popravi. U svakom slučaju čovjek koji je dužnost da uzme iz toga pouku. Tebe ne treba zanimati šta je, je li kazna, je li ovo, ili ovo. Na tebi je da uzmeš pouku iz tog događaja koji se desio. Čovjek nepokoran stvoritelja Zuđel ponaša se oholo. Jeste, on je musliman, ali ima pri sebi oholost i Allah mu uzme dijete. Tamam, kako je uzeo to dijete, znači može tako uzeti i mene, može uzeti sve što imam, može me poniziti na ovoj zemlji, može. Na meni je da budem pokoran moj stvoritelja Zuđel. I da, znači, uzme to kao šta? Sebi, znači, pouku, lekciju da se popravi. A to da li je nešto kazna ili nešto iskušenje ili je Allahu alem. Može biti da uzvišeni Allah želi tom romu, robu određenom da mu digne njegove deređe u džennetu. Jer je došlo u hadisu Ebu Hurere kod Ibn Hibbana da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će čovjek na sudnjem danu imati deređe kod Allaha, nikada i ne bi zaslužio svojim djelima. Nego Allah iskušava onim što mrzi. Pa želim da mu digne šta deređe. A može biti vid kazne tebe ovdje. U svakom slučaju na tebi je, znači, da uneš pouku iz toga, jesu? Jeste čovjek, ovaj, čovjek sve, jer nema čovjeka da nije griješnik. Svaki sin Adamov je griješnik. Pa znači čovjeka može, znači što ga zadesi od zla, jer čovjek je to zaslužio svojim rukama. I zaslužio se puno više od toga. Ibn Abbas kaže kako nam ne počne padati ovaj kamenje sa nebesa zbog dijela ljudi. Pogledajte ljude ovaj koji dozvole, ne znam, najgnusnija dijela, olegitimišu takva i legitimiziraju takva dijela. Da, dozvoljeno je muškarcu da se ženi sa muškarcem, da životinju da oženi u nekim državama, legitimno da bude sve to, znači, provedeno, procedura i tako dalje, vjenčanje i slično tome. Ovaj. I nakon toga, kažemo, živimo, no, i sve u redu, kako kaže ovaj promjena nekakva klimatska, pada nam u Maroku snijeg, kako, dobro je kako kamenje sa nebesa ne padne, ne zatrpa na sviju. Kad smo toliko Allahov sunnet, znači, izopačili iskreno. Pa može, znači, čovjeka sve što ljudi urade je posljedica njihovi ruku. Ali mi ne znamo sada, dakle, to što je došlo, ne možemo kategorički, jel može biti čovjeku kazna,
zbog onoga što radi, a može mu biti vid iskušenja, želi Allah da mu digne deređe, jer došlo jedno i drugo. E sada da kada koriči kažemo šta je čovjeku, čovjek ne znam, nepokoran Allahu, i ti mu kažeš, to mu je kazna sad Allah za to što mu ne... Ne znamo mi. Može čovjek, braćo, biti nepokoran Allahu, a da ima u srcu svome ljubavi prema Allahu i prema poslaniku i prema islamu i prema vjernicima, više od onoga koji je pokoran. Vi znate čovjeka koji je bio u vrijeme poslanika, pa je šta, pio alkohol, tako? Abdullah, bilo nadnak, hemar, zasmijavao stalno poslanika, pa pio, pa ga proklali, kaže, nemojte ga kada je proklet, on voli Allaha i voli poslanika. Gamidija kada je došla, kada je počinila nemoral, šta kaže poslanik, pokajala se te obom kada se podijela na stanovnike Medine, bila dovoljna. Kada je došao Majz i pokajao se, kaže, pokajao se te obom kada bi se podijelio na, kada bi oni koji ubiru od ljudi one poreze, da se pokao takvom te obom, Allah bi im oprostio. On je učinio grije, ali on u svome srcu, to je slabost čovjeka s jedne strane, ali s druge strane, zato, braće, u čovjekovom srcu se može spojiti grije i nepokornost Allahu i veliki iman. Čovjek može šta biti? Jer čovjek hulika linsanu daifa, čovjek je stvoren slabašnim. Neka ulema ovo tumači da je stvoren slabašnim pred ženama, pred šehvetama i prohtjevima. Pa znači može se spojiti u njemu, te dvije stvari mogu spojiti, ali tako? Ali ne znači ako čovjek učini loše djelo da je on gotovo odmah nikakvog hajra u njemu nema. Zamisli danas da neko od vjernika koji je u džamiji čuje se počinio nemoralno. Al tako? Rekli, zašto je živ bio? On ako parkira auto na jednom parkiralištu, ja to nikako neću parkirati. Ja idem na drugo parkiralište. Ne možemo se razvojiti, spojiti nigdje. Ako uđem u trgovinu, vidim da je on ušao, ja ću iznići, ja odu u drugu trgovinu, je li tako? Nije tako. To je njegov propust, to je njegova greška, grijeh koji je uradio i koji se dešavao i boljima. I ne treba zbog toga ostaviti ga šejtanu, nego treba ga savjetovati, treba mu govoriti, treba, znači, to je slabost ljudska. Što ne znači da čovjek koji to počini da mrzi šta. Ili čovjek otišao digao kamatni kredit i kaže šta je ne voli, taj ratuje protiv Allaha i poslanika. Taj ne voli islam, nije tako. Možda voli islam više nego ti, ali ima tu slabost, u tom segmentu nije se mogao strpiti. Pa ne treba čovjek žuriti sa osudom i znači klasificiranjem ljudi, nego treba znači prije toga vidjeti šta su motivi toga i na kraju dati čovjeku savjet. Na ovim našim islamskim portalima je momentno jedan video aktuelan, posljedice gledanja u zabranje. Pa između ostalog taj šejh koji govori i spominje tamo priču studenta koji je gledao u kršćanskog dječaka i rekao, boj se Allaha, zadesit će te kazna zbog toga. Pa on kaže, čekao sam kaznu 20 godina. I nakon 20 godina, kaže, jednu tu sam ustao, pa kaže, nisam znao više Kur'ana, sve sam zaboravio. Lijepo. Sad što mene interesuje, ako se tamo kaže, ako čovjek učini grije, pa se pokaje i stalno traži istigfar za to, jel opet? Nakon određenog vremena ga stigne kazna. Lijepo. Razumijeli ste pitanje? U redu. Znači, pitanje glasi, čovjek koji je učinio, ili dječak je učinio, student je učinio grijeh, gledao dječaka, nakon toga gledao, jel, s požudom u njega, pa ga je šejh upozorio, kaže, vidjet ćeš, kaže, jednoga dana, da će te Allah kazniti zbog toga. Braćo, čovjek kada bi uzeo nepokornost, nepokoran Allah, i uzme to u motatu, nepokornost, da je uzmeo da je to nešto materijalno, istrpaje u sedmu zemlju dole, iskopaje joj kilometar i zatrpaje, jednoga dana će nešto tu nići. Mora vidjeti plodove svoje nepokornosti u životu. To je neminovno. Čovjek, znači, mora vidjeti plodove svoje nepokornosti. To je Allahov sunnet na zemlji. Ibn Sirin kaže, rekao sam čovjeku jednoga dana, ja muflis. Rekao sam mu bankroto jedna. Čovjek nije imao ništa, kaj bankroto jedna. Kaže, pa sam osiromašio nakon 40 godina. 40 godina sam ja čekao, pa mene, kaže, isto zadesilo što sam ja njemu rekao. Što sam mu ja prigovorio. Ista stvar. I najviše ljudi, kada nekome nešto govori, dolazi mu zlo isto sa isti vrata mu dođe. Mora piti iz iste čaše. Mora se napiti. Pa čovjek, znači, može vidjeti, jesti se pokajao. Tačno. Ali ponekad ovdje na dunjalu, kod određene, ti si nekoga ogovorio. Ali moraš doći šta opet kazati mu? Halalata. A dok si mu tražio halala, obraz je šta? Crven, ili ga nema. Već se ponizio, tako? To je već poniženje. Znači, ne mora, znaš, svako to ponek uzvišen. Allah znači, hoće ljudima, znači, da pokaže da je njegov sunnet na zemlji, da je stvorio ljude da budu pokorni. I kada se okrenu, kada budu nepokorni, da stvari ne idu, znači, onim tokom kojim bi trebalo ići. Tako da čovjek za svoje nepokornosti može vidjeti često taj negativan rezultat. Ne mora značiti. On je tebi došao. Samo ga ti nisi uočio, jel tako? Kako je selef govorio, znam da mi je, da sam nepokoran Allahu po ženi i po jahalici, jel tako? Neće žena u suru. Ne ide slušao, tako?
uvijek je ona nešto antiprotivna. Uvijek ona ima nešto, je li tako, za prigovoriti uvijek. Auto, svako drugi dan si ovaj negdje si na servisu. Znači, oni kaže, taj kaže, ja sam znao tako, drugi će znati drugačije, drugi će znati po radnom mjestu, dok sam nepokoran Allah, odmah otkaz iz firme. Treći će, ne znam, znati tamo po novčaniku, dok odmah ništa u džepovima nema, sve prazno. Čovjek zna sebe, znači zna sebe i osjeti kada je nepokornost stvoritelja od druge. Tako da nepokornost, čovjek primijeti nepokornost, samo treba, znači, iz nje da uzima šta? Pol. To je bilo jedan put, zadesilo, zbog toga sam platio cijenu, neću više. I najzad čovjek ne mora, braće, svaku sad da plaća cijenu sobom. Uzmimo pouku iz tog događaja, iz događaja mu sirina. Čovjek se rekao bankroto. Pa dobro, ne znam koliko da imaš, možda Allah jednog dana iskuša to sve ode preko noći. Preko noći, kako im nabas, navodi se ovaj da je jedna žena bila, imala, bila bogata, bogata, imala sve. I dijete je s jednog dana u neredi i njoj je bilo nemuka da ode do rijeke da opere i ona uzme komad hljeba i obriše dijete i tamo ode u pustinju malo onaj, razgrne onaj, onaj pjesak i stavi i zatrpa. Lakše je to nego sada ona ide se ona zahmiti to pere i tako dalje. I dade Allah da preko u dan, dva, tri, da sve osiromaši nestane. A dođe svako, dođe šejtan, dođe po svoj danak. Ništa nema. I onda nakon toga ide otkopava i ono što si brisala i to je sada ruča. Allah te iskušao sa iste strane kako si... tako će ti biti. Pa čovjek treba znači biti uvijek, znači stvoritelj zaželja da bude ponizan i da ne, jer vidiš nekoga, ne znaš. Abdullah ibn Mesud kaže kad bi se ismijavao sa psom, kaže ja bi se bojim Allah ne pretvori u psa. Pasić, prezrena životinja, pogrdna šerijatski, osim u slučajima gdje je šerijat dozvolio, sve to da se ima, kaže, ja kad bi se smijao s psom, kaže, ja bi se bojio da me Allah ne pretvori u psa. Allah, da, da, Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.